Kulturni centar Trebinje proslavlja 10 godina rada. Kako će ovaj jubilej biti obilježen i koji su dalji planovi Trebinjskog kulturnog centra, reći će nam naša Sanja Pešut. Sanja, dobro jutro. Dobro jutro. U galeriji smo kulturnog centra i nije samo jedan povod, što si Milice rekla, 10 godina postojanja i rada ove ustanove, više je povoda što smo jutros u kulturnom centru. Naime, ova ustanova bila je dio jednog velikog projekta. Sinoć je u ovoj galeriji otvorena jedna važna izložba, a više o svemu tome ispričat će nam direktor kulturnog centra Trebinje, Miljan Vuković, koji je jutro sa nama. Miljane, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, da kažemo prvo, ono prvo, 10 godina rada kulturnog centra. Da podsjetimo, u Trebinju je ranije postojao Dom kulture kao takav i koji je više bio onako mjesto održavanja nekih kulturnih dešavanja. Međutim, prije 10 godina, od kada se Dom kulture izdvojio iz tadašnjeg Centra za kulturu, obrazovanje i informisanje, ovo je postala ustanova koja ne samo je mjesto održavanja kulturnih događaja, nego i ustanova koja pokreće, kreira i čini mnogo na planu kulture. Pa dobro ste rekli, dakle, Dom kulture u Trebinju useljen još 71. godine. Tačnije, sa aktivnostima počeo 69. ali 71. godine prošlog vijeka je svečano otvoren ili svečano je presječena vrpca za Dom kulture Trebinje. 8. marta te godine je u potpunosti usljen dom i od tada funkcioniše kao ustanova kulture koja služi za servisiranje potreba građana Trebinja u oblasti kulture u ovom milionom obliku pod ovim milionim imenom. Vi ste dobro primijetili da je ipak Dom kulture bio neka vrsta mjesta gdje su se neke ideje realizovale, međutim formiranjem nezavisne ustanove kulture Kulturnog centra Trebinje prije 10 godina, 2014. godine, uspjeli smo na neki način da napravimo reformu u oblasti kulturne politike grada Trebinja i da završimo sa nekom vrstom, uslovno govoreći, manifestacione kulture, obzirom da je do tada kultura ili kulturna politika u Trebinju bila bazirana na par manifestacija koje se godišnje održavale, a već formiranje kulturnog centra 2014. godine nekako smo uspjeli da se izborimo da je prosto programski ustanova orijentisana, da svakodnevno pruža neku vrstu sadržaja iz oblasti kulture građanima Trebinja. I zaista možemo, mi možemo biti zadovoljni što smo sve napravili. Nadam se i građani, ne samo Trebinja, nego i regiona, da mogu biti ponosni na ovakvu ustanovu. Kulturni centar je za ovih 10 godina pokrenuo, organizovao zaista respektabilna događanja. Od izložbi, koncerata, muzičkih događaja, rasprava o kulturi i kulturnim pitanjima. Pa evo, dakle, kulturni centar jeste neka vrsta referentne tačke za susret različitih ideja u oblasti prije svega savremene umjetnosti, ali da ne zaboravimo ni one tradicionalne manifestacije koje se godinama ili decenijama organizuju Trebinju, a gdje smo mi suorganizatori ili radimo neku vrstu organizacije. Dakle, to su, bez obzira na sve ove ideje i progresivne tokove koje smo uspjeli da pratimo, da kreiramo, ipak smo se zadržali na nekoj vrsti pažnje na tradicionalnim manifestacijama. Ali najvažniji iskorak, kao što ste rekli, jeste napravljen upravo na manifestacijama koje smo uspjeli da na novo kreiramo i da pokrenemo, bazirajući tako i Kulturni centar Trebinje na nekoj vrsti, pozicionirajući ga kao neku vrstu jednog ključnih aktera u Republici Srpskoj za plasiranje umjetničkih ideja, kako mladih umjetnika iz Izrko svake godine preko 100 umjetnika, mi možemo da selektujemo 10. Ili ako uzmemo podatak da mi, računajući bioskop koji je sastav Kulturnog centra, preko 700 događaja imamo za godinu dana u samom centru, onda je poprilično onako, brojke govore koliko smo zauzeti. Tu neku, da kažem, lidersku poziciju na planu kulture potvrdili ste i učešćem u jednom značajnom međunarodnom projektu, projektu Reculture.
Kulturni centar je uz Muzej savremene umjetnosti Republike Srpske iz Banja Luke bio jedna od dvije ustanove iz Republike Srpske koje su bile dio ovog projekta, pa evo i ovo obilježavanje jubileja poklopilo se sa završnicom tog projekta i izložbom koja je otvorena sinoć. Šta je Kulturni centar dobio zahvaljujući učešću u ovom projektu? Pa Kulturni centar imao dvije vrste uloge. Jedna vrsta jeste da smo bili lider na projektu, što nije mali zadatak. Oni koji se bave izradom i implementacijom projekata znaju kako je teško dobiti projekte u oblasti kreativne Europe. Mi smo nekako se nametnuli kao lider u projektu sa 7 partnera, a to su Muzej savremene umjetnosti koji ste pomenuli, Fakultet dramskih umjetnosti iz Beograda, Institut kulturnih politika iz Beča, MUCE, Muzej iz Marseja, umjetnička kolonija Danilovgrad i udruženje Ink iz Novog Sada. Sve su to organizacije koje su partnerski u nekoj vrsti konzorcijuma učestvovale u implementaciji projekta, a nije nimalo, da kažem, bio onako kratak period za implementaciju. Mi već 40 mjeseci sa timovima dizajnera razvijamo nove vizualne alate komunikacije za 4 ustanove, Kulturni centar, Muzej savremene umjetnosti iz Republike Srpske, za spomen birku Pavle Beljanski iz Novog Sada i za umjetničku koloniju Danilo. Evo da pojasnimo, riječ je o jednom potpuno novom vizualnom identitetu, jel tako? Kulturni centar i sve ove ustanove dobili su novi logo, neke nove vizualne kanale komunikacije prema publici, prema javnosti, šta sve? Tako je, dakle, ne radi se samo o logo. Prosto sve 4 ustanove su još na početku projekta putem javnog konkursa dobile po 2 dizajnera koji su radili sa svojim mentorima na redizajnu pojavnosti ustanova, bilo da se radi u onoj pojavnosti koja se vidi kroz samu zgradu ili kroz grad gdje se ustanova obilježava, a počev od recimo logova, memoranduma, pojavnosti na društvenim mrežama, vizualnih identiteta na web sajtu, pa evo sve do tih putokaza koje smo radili. I poprilično onako veliki posao, mukotrpan za dizajnere, ali sad smo imali priliku da vidimo kako su to dobri rezultati, kako publika već komunicira sa novim vizualnim identitetima. Evo, dio toga vidimo ovdje, plakate, novi izgled plakata, novi izgled web sajta, novi izgled društvenih mreža, još toga ima, jel tako? Pa ono što je zanimljivo jeste da su sve 4 ustanove imale slično polazište, a to je da su dizajneri došli u ustanovi, proveli jedno vrijeme pokušavajući da shvate prirodu ustanove i na koji način funkcioniše. I razvijajući vizualne identitete, na kraju smo imali potpuno 4 različite ili drugačija rezultata za 4 ustanove. Kulturni centar je bazirao svoj novi vizualni identitet na starom akronimu koji smo imali, a to je KCT ili Kulturni centar Trebinje. Sad je on poprilično onako precizan, zategnut, vrlo jasnih obrisa i odatle su dizajneri krenuli. Završili su na čitavom nizu od suvenira, mi ćemo sad ući u masovnu produkciju i suvenira, nekih mapa kroz grad Trebinje, igrica za djecu sa novim vizualnim identitetima. Naravno, tu su sve one tradicionalne, tradicionalne alati kao što su plakati, leci, društvene mreže, evo iza nas možete da vidite kako sve to izgleda. Mislim da sada Kulturni centar i ove ostale 3 ustanove, razmišljajući na način da su oni već imali umjetnički proizvod koji je dosta dobar i dosta dobro se pozicionirao u regionu, ali mu je prosto trebala jedna vrsta novog ili savremenog pakovanja i mislim da smo sad kroz ovaj projekat uspjeli na neki način da obezbijedimo za poprilično onako neki duži naredni period vizualne alate gdje ćemo taj umjetnički period moći da iskomuniciramo sa širom publikom. Pred nama je ljeto, znamo da ljeto sa sobom nosi mnoga kulturna dešavanja, imamo i manifestaciju Trebinjsko kulturno ljeto. Ukratko, šta nam Kulturni centar za ovo ljeto priprema? Znamo da organizujete jazz festival, neke druge manifestacije. Šta biste izdvojili možda, šta nas očekuje narednih nekoliko mjeseci? Pa evo, sad ćemo mi 2-3 dana uzeti nekog zasluženog odmora, ovo 1. 2. 3. maj. I posle Vaskrsa nas očekuje ponovo priprema različitih manifestacija. Tu učestvujemo i u organizaciji nekih tradicionalnih, kao što smo već pominjali, počeo festivala. Music and More se već pozicionirao kao neka vrsta tradicionalne manifestacije. Trebinje jazz festival nas očekuje i ove godine on je nekako napravio vrlo, vrlo jasnu konekciju sa širom publikom u Trebinju. Za nas tada prvi put kad smo radili poprilično neočekivano, nismo znali da će toliko biti publike koje sluša tu vrstu muzike,
I sad smo došli u poziciju da imamo toliki broj ponuda od različitih bendova koji se sami javljaju i hoće da dođu na Trebinje Jazz Festival. Ponovo idemo 24. i 28. august. Namjerno smo to pomjerili posle slave grada, računajući da na neki način produžimo i turističku sezonu, ali izgleda da to više Trebinju ne treba, da je ona već sad poprilično sama produžena. U septembru nas očekuje ponovo i kampus savremene fotografije koji radimo po četvrti put. Ono što je za ovu godinu zanimljivo jeste da je UNESCO odlučio da podrži ovaj kampus savremene fotografije i da stane u nekoj vrsti podrške i za kulturnog centra i za samo kampusa, tako da je to će biti posledica za neku malo stručniju javnost. Hvala, želimo vam sreću još dobrih 10 godina i uspješnih i svakako uspješnu sezonu koja je pred nama. Pa evo, ja se nadam da ćete i vi biti zadovoljni kao medija. Znam da pratite sva dešavanja u kulturnom centru Trebinje, a čini mi se, evo, posle sinošnje izložbe, računajući koliko je ljudi prisustovali izložbi, kakve su bile reakcije, da će ovaj novi vizualni identitet potpomoći realizaciju aktivnosti. Hvala još jednom. Hvala vam. Eto, dragi gledalci, drage kolege, hvala što ste ispratili ovu našu zanimljivu, pretpostavljam i nadam se, priču o Kulturnom centru Trebinje. Toliko za ovo jutro sa Juga Srpske. Hvala Sanja mnogo i tebi i tvom sagovorniku i cijeloj ekipi iz Trebinja koji nas uzastopno informišu o važnim događajima.